Krva mesec vrh požara, grobnice ga srpske skrive, jezni me komra. Danas u cveće i vence povodom godišnjice bitke na Košarama kod spomenika Cvet mladosti u Karađorđevom parku u Pirotu položile delegacije Gradskog odbora Subnora, Gradske uprave, Pirotskog okruga, Saveza rezervnih vojnih starešina, pojedinih političkih stranaka i ćerka poginulog na Košarama 1998. godine Dalibora Dimova, Monika Dimov. Bitka na Košarama vođena je od 9. aprila do 14. juna 1999. godine. Na graničnom prelazu Rasa Košare na granici tadašnje Savezne republike Jugoslavije i Albanije, kada je takozvana oslobodilačka vojska Kosova napala pripadnike vojske Jugoslavije sa ciljem kopnene invazije na Kosovo i Metohiju. Posle teških borbi, vojska Jugoslavije je uspela da porazi napadače koji su imali podršku regularne vojske Albanije i avijacije NATO-a i spreči njihov ulazak na Kosovo i Metohiju. Kumanovski sporazum je potpisan 10. juna 1999. godine i time je prestalo NATO bombardovanje na Kosovu, odnosno na Saveznu republiku Jugoslaviju. Međutim, ipak jedinice nisu mogle da se izvuku odmah i one su se izvlačile postepeno, tako da te jedinice koje su bili u reonu Košare izvukli su se praktično do 14. juna. Povodom toga je taj datum dat za obeležavanje, znači godišnjice bitke na Košarama. Karakteristično je da je bilo dosta gubitaka i na jednoj i na drugoj strani. Na našoj strani vojsci Jugoslavije poginulo je 108 pripadnika, što oficira, podoficira, vojnika, dobrovoljaca, a na strani i bilo je 150 ranjenih. Na strani, znači, oslobodilačke vojske Kosova, koja je bila pomognuta od strane zvanične armije Albanije, pogotovo sa artiljerijskom podrškom i NATO, naravno, avijacijom. Bilo je 200 poginulih i preko 400 ranjenih. Uništeno je 5 tenkova Republike Albanije. Junaštvo srpskih vojnika koji su se borili na Košarama niko i nikada neće moći da izbriše, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prilikom polaganja venca na spomenik junacima sa Košara i ocenio da su oni vodili nemoguću bitku protiv daleko nadmoćnijeg protivnika, znajući da je zemlja koju brane važnija od svega, istakao je danas predsjednik Vučić.